osnovu upozorenja i prognoze Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, upozorenja sektora za vanredne situacije kao i naredbe javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode o uvođenju vanredne odbrane od poplava na današnjoj vanrednoj sjednici gradskog štaba za vanredne situacije doneta odluka o proglašenju vanredne situacije na teritoriji grada Loznice. U okolini Loznice posle obilne kiše izlilo se i nekoliko manjih reka Cernica, Žeravija, Štira, Trbušnica, koje su poplavile oranice kao i dvorišta nekoliko domaćinstava, ali voda nije ušla u kuće. Na terenu su ekipe Srbija vode kao i sektora za vanredne situacije MUP-a, a angažovane su ekipe komunalnih preduzeća. Ozbiljni talas kreće se iz Osečine sa izvorištima Jadra koji je već uveliko poplavio prostor od Osečine prema Loznici. Prema rečima komandanta gradskog štaba za vanredne situacije Vidoja Petrovića, stanje vodotokova jeste ozbiljno, ali je za sada sve pod kontrolom. Angažovano je 8 bagera na rekama Štiri, Žeravi, Koreniti, Trbušnici, 4 kamiona sa vrećama punim peska obilaze teren i interveniše se tamo gde je kritično, a na terenu je i 7 ekipa gradskog štaba.